Rođena sam u Sisku, tu, u ovoj bolnici. U vrtiću na Zelenom brijegu napravila sam prve korake. U osnovnoj školi Braće Ribar naučila pisati i čitati, a u Sisačkoj gimnaziji naučila sam razmišljati. Tada sam shvatila i koliko toga još želim naučiti. Obitelj mi živi u Sisku. Svi prijatelji koje sam do tada stekla su bili Siščani i kada sam se Sisačkog kolodvora kretala na studiju u Zagreb, radila sam to čvrsto odlučno da se nakon diplome vratim u svoj Sisak i tu zasnujem obitelj, stvorim novi, bolji život. Vjerujem da je tako razmišljala velika većina mojih kolega, vršnjaka, prijatelja. No nitko od nas nije ni slutio da će provedba te odluke, odluke da Sisak učinimo mjestom ugodnog života za sebe i svoju obitelj, biti tako teška i tako opterećena problemima. Vrlo brzo sam se osvjedočila da se gradska vlast ne brine za nas koji u Sisku gradimo život, da ih nije briga za građane i da sve za što rade i o čemu se brinu je njihova korist, odnosno oni sami. Moj životni poziv nije politika i sve što želim je da našoj djeci pružim ono što sam ja kao sisičko dijete dobila od naših roditelja i svog grada. Nažalost, to se ne podrazumijeva. To nije samo razumljivo u mojem voljenom gradu kojeg je nakon rata poharala i druga pošast, pokvarena i nesposobna vlast. Za ovo što želim našoj djeci, svojim sugrađanima i na kraju krajeva samoj sebi, moram se boriti. Umjesto da se predam, ja sam na sebe odlučila preuzeti odgovornost da Sisak učinim boljim mjestom za život. Kao kandidatkinja SDP-a, HNS-a i HSU-a na predstojećim izborima, želim Sisak vratiti onoj tihoj, pristojnoj i dobronamjernoj većini koja predugo trpi i predugo šuti. Drage Sišćanke, dragi Sišćani, znam da ćete mi se vašim glasovima koji zajedno čine nepobjedivu snagu pridružiti u borbi. Znam to jer vas poznajem i znam da imate hrabrosti da izborite promjene.